Zbog izvođenja radova i uređenja saobraćajnih površina u ulici Dunavske divizije u Petrovaradinu, trasa linije 69 autobusa koji saobraća na relaciji Novi Sad-Sremska Kamenica-Čardak od danas je izmenjena u oba smera, tako da umesto Beogradskom delom Preradovićeve i ulice Dunavske divizije po prelasku Varadinskog mosta saobraća Kameničkim putem do ulice Dunavske divizije i dalje nastavlja redovnom trasom. U smeru iz Novog Sada autobus na liniji 69 koristi izgrađeno stajalište posle silaska sa Varadinskog mosta, a u smeru ka Novom Sadu koristi privremeno stajalište u ulici Kej Skojevaca. Završetak radova i normalizacije saobraćaja na ovoj liniji očekuje se do 20. avgusta. Bilo je šumljivo.